Vijeće studenata Fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru organizira besplatan kurs učenja arapskog jezika za muškarce i žene svih uzrasta. Uči u ime gospodara tvoga koji stvara, stvara čovjeka od ugruške. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj koji poučava peru, koji poučava čovjeka onome što ne zna. Kur'an i Kerim je najčasnija i najsvetija knjiga na zemlji. Toliko je sveta da je postizanje sreće moguće samo slijedjenjem te knjige. Učenje Kur'ana je poseban ibadet i zikr kojim se kod uzvišenog Allaha postiže obilna nagrada. Stoga, puno je ajeta i hadisa koji postiču vjernike na čitanje i izučavanje Allahove knjige. Studenti Fakulteta za islamske studije pozivaju sve zainteresirane da se druže sa njima kroz putovanje učenja 28 harfova, te da na taj način ne dozvolite sebi da propustite šansu da otvorite račun svojih dobrih djela. Kale nebiju sallallahu alaihi wasallam, men qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasane, wal hasanatu bi ašri amthaliha, la ekulu alif la mim harf, ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ko prouči jedan harf iz Allahove knjige, imaće nagradu za to. A nagrada se 10 puta uvećava. Ja ne kažem da je elif lam mim harf, već da je elif harf, lam harf i mim harf. Prijave možete vršiti na broj telefona +381 64 527 2664.